politički, mi ćemo se pomicati lijevo desno i da nećemo se tako. Dobro jutro svima, hvala vam još jedan što ste došli opet na ovu jednu tiskovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a. Nažalost, danas ćemo vas malo izagnjaviti pa će ova tiskovna konferencija duže trajati. Napravili smo nekakvu reviziju rada grada i Zagrebačkog holdinga. Pa s obzirom na to malo ću vas moliti za strpljenje, jer priopćenje ćete dobiti odmah čim završi tiskovna konferencija, a ovdje se nalazi ukratko sve zapravo razvrstano po pojedinim podružnicama Zagrebačkog holdinga. Ono što bih htio istaknuti je da su gradonačelnik i njegova ekipa u godinu dana doveli u pitanje transparentnost upravljanja holdinga i gradom. Mail poruke zapravo izvori iz nekakvih neovisnih izvora, pojavili su se u podaci koji potvrđuju takve dvojbe. Nas samo zanima gdje je nestala transparentnost koju je gradonačelnik se zaklinjao na početku mandata i koju je u predizbornim običanjima obišavao građanima grada Zagreba. Uspjesi nove gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom Tomaševićem do sad su bili tjedno samo reklamstvo putem tiskovnih konferencija i PR poruka, od kojih za sad nije se realiziralo ništa, a imali su šanse da se i nešto barem napravi u buduće. Sve nas to malo podsjeća na prošla vremena i Milana Bandića koji je najavljivao velike projekte u gradu Zagrebu, a nažalost od svega toga ništa se nije ostvarilo. Kao što je kolega rekao, puno se očekivalo od nove gradske vlasti, možda i previše, ali napravljeno u svakom slučaju premalo i nedovoljno za grad Zagreb. S jedne strane, istina je da je gradonačelnika dočekala doista teška financijska situacija u gradu Zagrebu. Istina je da gradonačelnik više ne bira tko će raditi primjerice na porti Zagrebačkog električnog tramvaja ili gradske plinare. Ali s druge strane, istina je i da nikakvih investicija nije bilo u zadnjih godinu dana u gradu Zagrebu, da je povijesno najmanja realizacija malih komunalnih akcija i svi vidimo svaki dan Zagreb je, nažalost, sve prljaviji i prljaviji. Već smo spomenuli smeće na svakom koraku,